Crnogorski bokser Viktor Mihajlović osvojio je titulu prvaka svijeta u teškoj kategoriji u WBU verziji. Podgoričanin je u njemačkom Hukehofenu nokautom u drugoj rundi pobijedio domaćeg borca Tonija Tisa. Mihajlović je ovo osmi meč u profesionalnom ringu i do sada je ostvario maksimalni učinak. 7 mečeva dobio je prekidom. Viktor je naš gost ovoga jutra. Viktore, dobro jutro i hvala ti što si došao u Budilnik. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Dobro jutro, Viktore, i čestitke na osvojenoj tituli. Kakav je osjećaj biti prvi u svijetu? Pa svakako, još uvijek sumiram utiske, ali presrećan sam jer je ovo rezultat mog dugogodišnjeg rada i truda. A koliko dugo su trajale pripreme za meč i generalno koliko se dugo pripremaš za velika takmičenja? Pa ja sam još od januara u pripremama, nisam prestajao, nisam izlazio iz forme, ali za ovaj meč se posebno spremam mjesec dana. Jutarnje treninge sam radio sa trenerom Milošem Jankovićem, to su bili te fizičke pripreme, večernje bokserske treninge sa trenerom Draganom Đuričkovićem i Bajramom Ademovićem, to su bili bokserski treninzi. Trenirao sam 2 do 3 treninga, tako da sam maksimalno, dnevno 2 do 3 treninga, tako da sam maksimalno spreman da čekam ovaj meč. Izvinjavam se, borac je znatno iskusniji bio, je li bilo teško pripremiti se za taj meč? Da li je bilo treme? Imao je 39, čini mi se, borbi ili 36? Jeste, protivnik je bio Njemac, Toni Tes. On je dosta iskusniji od mene, oko 40 mečeva ima. On je bio domaćin, imao je veliku podršku u publiki, ali svakako bio sam spreman, motivisan, držao se taktike i tako došao do pobjede. I koliko je pored taj fizičke spremnosti bitna psiha? Pa vrlo je bitna psiha, ali eto, imamo i taj dio priprema. Sa trenerima se pripremam i za taj dio, tako da što god se desi u ringu, ja sam spreman na to. Da li je psiha ili fizička priprema presudila u finalu? Pa presudila je fizička sprema. Za titulu. Ja sam u sportu još od 7 godina, tako da sam psihički pripremljen skoro uvijek, a fizički, naravno, teško se spremiti. I kada si ti ušao u profi ring? Boksom se bavim još od 2007. godine. Počeo sam sa 7 godina da treniram, imam oko 100 mečeva u olimpijskom boksu i 8 mečeva u profesionalnom ringu, to je boksu. Profesionalni boksom sam počeo da se bavim 2020. godine i ostvario za sad maksimalni učinak. A kako si se uopšte odlučio za boks? Pa na boks me upisao moj otac, to je tada bila igra i zabava za mene, a sad je boks moj život. I kakvi su ti planovi za naredni period? Da li nam možeš najaviti, da li ima neko takmičenje? Pa za sad nastavljam s pripremama kako bi spremno dočekao i naredne izazove, ali trenutno nemam ništa još, neki meč da je zakazan. A evo za sam kraj, kakav je osjećaj nastupiti za svoju reprezentaciju i posebno osvojiti svjetsku medalju na ovakvom takmičenju? Pa mogu da kažem da nema ljepšeg osjećaja kad možete na najvećem svjetskom nivou da prezentujete svoju državu. A kakvi ste dalje planovi u karijeri? Da li... Pa polako, ovo je bio jedna stepenica, ima ka najvećoj svjetskoj listi, to je WBC. Imam 22 godine, tako da polako idemo. Kad se očekuje da možeš ući u WBC? Pa kroz nekoliko godina svakako da ću dobiti sigurno šansu, jer ovo je bila jedna stepenica, imam 22 godine i očekujem da ću uspjeti da osvojim WBC pojas. Želimo ti hvala puno na gostovanju, želimo ti puno uspjeha u budućnosti. Hvala puno.